Sa nama Edin Rivić, novi član stručnog štaba fudbalskog kluba Sloboda Tuzla. Edin će u budućnosti obavljati funkciju golf trenera golmana. Edin je ponikao u fudbalskom klubu Sloboda. Kako se osjećaš nakon što si ponovo ovdje na Tušnju i nakon što si ponovo član Crveno-crni torac? Veoma mi je drago što sam se vratio ponovo u Slobodu. Sloboda je moj klub. Zahvalio bi se predsjedniku upravnog odbora i sportskom direktoru kao i šef stručnog štaba na povjerenju i nadam se da će opravdati njihovo povjerenje. Evo, Sloboda je faktički tek počela sezonu, 2 kola su za nas. Koja su vaše očekivanja u tom sezonu? Pa trenutno Sloboda ima malu rezultatsku krizu. Mislim da Sloboda ima vrlo dobru ekipu i da će vrlo brzo izaći iz rezultatske krize.